pregovora o članstvu u Evropskoj uniji su države članice Evropske unije sa jedne strane i država kandidat za članstvo sa druge strane. Pregovaračke stavove Evropske unije u ime država članica zastupa predsjedavajući Saveta Evropske unije, a u državama kandidatima zapravo ne postoji jedinstvena pregovaračka struktura, zbog toga što se pregovaračka struktura kreira u skladu sa pravno-političkim uređenjem i tradicijom jedne države. Međutim, ono što je zajedničko svim državama kandidatima jeste postojanje glavnog pregovarača i u nekim državama, dok u drugima postoji šef pregovaračkog tima. Odluku o otvaranju pregovora o pristupanju donosi Evropski savet i ta odluka Evropskog saveta je politička, i ona se zapravo donosi na osnovu mišljenja i preporuka Evropske komisije, odnosno zaključaka i preporuka Saveta Evropske unije. Evropski savet istovremeno sa usvajanjem odluke kojom se otpočinje zvanično proces pregovora poziva Evropsku komisiju da izradi nacrt pregovaračke pozicije. A pregovaračka pozicija zapravo predstavlja deo opšte pozicije Evropske unije. Ona je osnova za vođenje pregovora o pristupanju i ona sadrži osnovna načela, zatim suštinu kao i procedure po kojima će proces pregovora biti vođen. Takođe, pregovarački okvir se zasniva na iskustvima i praksama iz prethodnih krugova proširenja. Usvojen pregovarački okvir predstavlja uslov za održavanje prve međuvladine konferencije, jer se formalno pregovori o pristupanju Evropskoj uniji zapravo i odvijaju u okviru bilateralnih međuvladinih konferencija. Dakle, na međuvladinim konferencijama dijalog se odvija između države kandidata za članstvo i država članica Evropske unije. Čitav proces pregovora o pristupanju koordinira Evropska komisija. Prva međuvladina konferencija predstavlja i formalni početak pregovora i ona ima svečani karakter, odnosno na ovoj konferenciji predstavnici država članica Evropske unije kao i predstavnici država kandidata iznose svoje očekivanja o predstojećem procesu. Na prvoj međuvladinoj konferenciji predstavljaju se opšte pregovaračke pozicije, zatim pregovarački timovi kao i kalendar narednih sastanaka. Formalno i suštinsko otvaranje, ali i zatvaranje pregovaračkih poglavlja se takođe u buduće organizuje u formi ovakvih bilateralnih konferencija i to na polugodišnjoj osnovi, na ministarskom nivou i na nivou zamenika šefova delegacija.